Sada ćemo još dopustiti kolegi Renatu da nam ispriča nešto više o tome koja je savjetodavna podrška na raspolaganju poduzetnicima, a onda nakon toga pitanja i odgovori. Hvala. Dakle, ovako, 5 slajdova vezano za Europsku poduzetničku mrežu i na koji način mi možemo pomoći poduzetnicima u procesu internacionalizacije njihovog poslovanja i u onome što je vezano za sam SME instrument, odnosno za pripremu, za prijavu i prilikom same implementacije. Europska poduzetnička mreža je najveća europska potporna organizacija za male i srednje poduzetnike. Vidite da je prisutna 51 zemlji, možda čak i više, 600 nekakvih organizacija je uključeno u to i dakle ona pomaže malim i srednjim poduzetnicima za pronalazak stranih partnera. To je osnovna uloga Europske poduzetničke mreže, jer po defaultu mali, pogotovo mikro, srednji poduzetnici vrlo teško imaju pristup tim nekakvim stranim tržištima i dakle negdje 2008. krenulo se s ovom inicijativom da bi se vama pomoglo u samoj internacionalizaciji poslovanja. Što EN nudi? Dakle, pruža informacije o dostupnim izvorima financiranja, pruža podršku međunarodnom transferu tehnologije, razvoju novih inovativnih proizvoda i usluga, isto tako savjetuje o pitanjima intelektualnog vlasništva i organizira informativna i edukativna događanja na temu inovacija i tema koje su povezane sa inovacijama. I sad ono što je novo, što Europska poduzetnička mreža nudi, je također da pomaže korisnicima SME instrumenta o kojem je danas riječ, pri samoj implementaciji, odnosno pri pripremi projektnih tvrtke, da tako kažem, za prijavu na SME instrument. Hrvatski konzorcij se sastoji od 6 partnera, znači HGK, HAMAG Bicro, Ured za transfer tehnologije Sveučilište u Splitu, STEP Rijeka, dakle dolazi i gospodin Golob, jedan je u Osijeku, dakle Tera Tehnopolis i TPV Varaždin. No, ono što želim reći je dakle da je ta mreža razgranata i sve europske zemlje imaju, naravno one koje su veće od Hrvatske 5 puta, imaju 5 takvih konzorcija, tako da možete vidjeti otprilike o kakvoj mreži se radi, dakle to su potporne institucije koje pomažu poduzetnicima u poslovanju. Sad, dakle, što se tiče usluga Europske poduzetničke mreže, može se podijeliti ovako kako je nacrtano na ovom slajdu. Osnovne usluge vezane za internacionalizaciju poslovanja i to na nekakvoj širokoj razini, dakle što bi spadalo i ovakav tip događanja, informiranje putem informativnih radionica, putem brošura i tako dalje. Zatim usluge koje su više custom made, dakle 1 na 1 ili rad sa nekoliko poduzeća i ono što je novina, dakle unutar Horizona 2020 dva tipa usluga, jedan je takozvani Key Account Management, dakle onima koji su dobili, nažalost mi ih sada nemamo, nadamo se da ćemo imati korisnike SME instrumenta u vrlo skoroj budućnosti, dakle njima se pruža potpora i isto tako onima, znači Innovation Capacity Management, dakle onima koji imaju dobru ideju, dobar potencijalno projekt, međutim imaju nekakvih problema u samom menadžmentu inovacije, dakle i njima će se pružiti usluge kroz Europsku poduzetničku mrežu. Dakle, Key Account Manager namijenjen za Key Account Management za korisnike SME instrumenta, dakle on će dobiti usluge mentora. Kako to funkcionira? Vama će biti, nadam se onima koji dobiju SME instrument, kontaktirat će vas osoba iz Europske poduzetničke mreže, takozvani Key Account Manager, koji će onda s vama razgovarati. Na osnovu razgovora i assessmenta s vama će vam predložiti mentora na nekakvoj europskoj razini, dakle će ti mentori biti, da vam pomogne prilikom same implementacije vašeg projekta u okviru SME instrumenta. Ovo su, dakle, jednostavno koraci koje će raditi ti mentori s vama. I drugi je dio, dakle, za firme za koje će biti zaključeno, dakle, na osnovu nekakvih parametara da imaju potencijal
za rast na međunarodnom tržištu. Dakle, isto tako nekakav innovation management manager koji će ih savjetovati na koji način da to naprave, na koji možda eventualno su kolovi dobri za njih i tako dalje. Cilj tog innovation eksperta je dakle jačanje kapaciteta za upravljanje inovativnošću odabranog SMI-a i naravno očekivani rezultati su da se značajno poveća kapacitet odabranog poduzeća za inovacije. I mentor treba napraviti nekakav strukturirani trening program kojim će se prevazići nekakve barijere koje su identificirane i pomoći implementirati strategiju odabranom poduzeću. Eto, kao što sam rekao, ovo je vrlo kratko bilo s obzirom da je to isto nešto novo, pa vas molim samo da pratite ili stranice Ministarstva poduzetništva, HAMAG-a, BICRA ili imate Obzor 2020 na kojima će sve ovo biti uključujući i ovu prezentaciju, tako da ćete dobiti relevantne informacije na vrijeme. Eto, toliko od mene, možemo sad pitanja i odgovore.